Ili sarajevski ćevap. Valjamo Karađorđevo. Dobar dan ljudi, dobar dan. Evo me ovde ćevapđenica, sarajevski ćevap. Šta sad ovdje imamo, vidite ljudi, ćevape, a dobre, a izuzetne. Sad ćemo mi ovo i da probamo, da vi to vidite ljudi, da vidite ovaj kvalitet. Ja mislim da je ovo jedan od boljih ćevapa, baš što se tiče ovih malih kioska. Evo ljudi, sad ćemo mi ovo da vidimo, vidite kakav je somon. Pogledajte ljudi, gledajte ovaj presek. Vidite ljudi ovaj presek. Toplo, vruće. Tu je i ova kisela. Mogu vam reći da je dobro. Da je zaista kvalitetno, da su ćevapi prva liga. I posjeća me ono na baš Čaršiju, posjeća me na Sarajevo. Vidite ljudi, pogledajte. Vidite ovaj presek. Ali baš su ljuti, a topli. Ljudi, vidite, šta da vam kažem, mogu da vam preporučim. Sarajevski ćevap, Valjevo, Karađorđeva ulica, odlični, prva liga, Dejan Čupa Art.